Koliko je realno očekivati skori pad režima sirijskog predsjednika Bašara al-Asada u svetlu njegove agresivne strategije prema pobunjenicima, bilo je prvo pitanje koje kolega Branko Mikašinović postavio direktoru Instituta za međunarodnu odbranu i bezbednostnu strategiju Josephu Woodu. U ovom momentu potpuno je neizvesno da li će sirijski predsjednik Bašar al-Asad uspjeti da ostane na vlasti ili ne. Mnogi analitičari nikada nisu očekivali ovakvu nestabilnost u Siriji i da Asad neće biti u stanju da relativno brzo uspostavi red i mir u toj zemlji. Činjenica da je on preduzeo tako oštre mere, a ipak nije uspeo da okonča pobunu, govori o ranjivosti njegovog režima, ali i stepenu nezadovoljstva i odvažnosti sirijskog naroda. Brutalne vojne akcije protiv sopstvenog naroda doprinele su daljoj međunarodnoj izolaciji Asadovog režima i pozivima predsjednika Obame i nekih evropskih lidera da on napusti predsjednički položaj, pošto je njegov režim izgubio svaku legitimnost. U kojoj meri je sirijska opozicija spremna da preuzme vlast u svoje ruke? Ljudi sa kojima sam razgovarao, koji su vodili razgovore sa nekim predstavnicima sirijske opozicije, veoma su impresionirani i ukazuju da su opozicioni lideri obrazovani i da su politički visprene osobe. Međutim, ukoliko bi došlo do pada Asadovog režima, to bi izazvalo ogromnu nestabilnost i neizvesnost, bez obzira na sposobnost novih lidera. Oni će biti suočeni sa velikim izazovima. Na nedavnom sastanku sirijske opozicije u Istanbulu formiran je 11-člani nacionalni savet sa ciljem ujedinjenja opozicije i artikulisanja njenog programa u kontekstu važnih kretanja u pravcu političkih promjena i reformi u toj zemlji. Da li opozicija ima zajednički program i da li njena raznolikost povećava Asadove šanse da preživi? Program opozicije je motivisan raznolikim interesima i operativnim strukturama. Imate jednu strukturu za kontinuiranu oštru konfrontaciju sa Asadovim režimom i ona je do sada bila uticajna. Zatim imate drugi nivo salafija sa aspiracijama stvaranja Sirije kao platforme za islamističko delovanje, kao i političare u egzilu, koji su dobro povezani i dobro finansirani. Dakle, sirijskoj opoziciji bi bilo potrebno neko nezavisno objedinjujuće telo koje bi moglo da uspešno poveže sve te strukture i frakcije u jedan monolitni opozicioni pokret, što neće biti lako.